Jedinice protivvazdušne odbrane Vojske Jugoslavije bile su male, sa zastarelom opremom i zastarelim naoružanjem. Osnovno naoružanje raketnog diviziona PVO je ovo kod nas, dakle raketni sistem S-125M NEVA ili, kako kažu američka oznaka je SAM-3. To je PVO sistem, dakle, neke treće generacije, neke kasnih 60-ih, početak 70-ih godina. NATO je imao apsolutnu vazdušnu nadmoć. Rakete na avionima automatski su gađale na svako zračenje nišanskih radara. Mi smo napravili jedan proračun koji je govorio da mi ne smemo duže od 20 sekundi da zračimo u vazdušnom prostoru. Kasno uveče 28. marta 1999. radarske jedinice iz Vojvodine javile su komandi u Straževici da prate avion sa malim radarskim odrazom. Istovremeno je i Zoltan Dani, komandant 3. raketnog diviziona 250. brigade PVO-a, naredio da se uključi osmatrački radar. Mi smo imali jednu malu tehničku inovaciju koja po našoj pretpostavci to je trebalo da omogući lakše otkrivanje aviona tipa stealth tehnologije. I stvarno kad su oni to uključili, onda su se pojavili ciljevi na tom ekranu tog osmatračkog radara i ja sam rekao u sebi, onako sam se malo nasmešio kao i sada, rekao dobro je, to radi. Raketaši su zatim uključili i nišanski radar. Operateri su pratili F-117A. Kada je taj cilj bio na potrebnoj daljini, onda smo uključili nišanski radar i ovi operatori ručnog praćenja su bili spretni, pa su, mada je dosta bilo poteškoće oko toga, ali su ipak na vreme uhvatili taj cilj i oficir za vođenje na osnovu moje komande stisnuo dugme za lansiranje rakete i rakete su pošle i došle do susreta rakete i cilja. U ataru sela Buđanovci oboren je prvi put avion stealth tehnologije, nazvan Nevidljivi zbog izuzetno malog radarskog odraza. Visina na kojoj je cilj pogođen je bila je 8 km, a dakle negde ispod toga je bila neka niska oblačnost i praktično ceo taj oblak koji je bio ispod njega je se zarumenio, zacrvenio i neki čak kažu, dakle očevici kažu, ja sam mislio, kaže da je atomska bomba i svi su se sklanjali i bežali jer su mislili da će to pasti na njih. Obaranje jednog od najsavremenijih američkih aviona postala je svetska vest broj 1. Nemoćni pred bombama i krstarećim raketama NATO-a, građani Srbije nisu krili radost. Delići aviona F-117A odmah su postali najtraženiji suveniri. Haški optuženik i najpoznatiji srpski paravojni komandant Željko Ražnatović Arkan nije odoleo da ne pokaže svoje parče aviona u izjavi Reutersu. Well, I have a piece of that plane. It's a rubber, you know. I can show you. It's only a rubber. That's a piece exactly from that plane. I keep that as a souvenir. You can see I can break it. Mada se za vreme NATO intervencije mnogo govorilo o oborenim avionima i uhvaćenim pilotima, javnost je videla samo 3 zarobljenika. To su bili pripadnici kopnene vojske Sjedinjenih Američkih Država, koje su srpske snage bezbednosti zarobile negde na granici. Ubrzo, sva trojica su oslobođena posle posredovanja američkog propovednika i borca za ljudska prava Jessea Jacksona. Vojska Jugoslavije nije hvatala oborene pilote, ali ni NATO nije mogao da uništi radarske i jedinice protivvazdušne odbrane. Delovale su svih 78 dana bombardovanja i pored više krstarećih raketa i bespilotnih letelica, oborile su i američki lovac bombarder F-16, te oštetile izvestan broj NATO aviona.